Čini nam se, poštovani gledaoci, da poslednjih mjeseci u vrijeme pandemije nekako migrantska kriza pala u drugi plan. Primat je uzeo COVID-19 i među političarima, među diplomatama, među medijima, svakako naravno među ljekarima koji iz dana u dan apeluju da se pridržavamo mjera. Učinite to i dalje i dalje. Budite ispred televizijskih ekrana. Gost jutarnjeg programa je profesor Predrag Ćeranić, dekan Fakulteta bezbjednostnih nauka. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama. Hvala na pozivu. Na početku ne mogu, a da se ne osvrnem na razgovor i na gosta i temu od prije nekih sat vremena. Govorili smo o Svetoj Sofiji i odluci da ponovo bude džamija. Evo kako vi to negdje komentarišete? Na prvom mjestu iz bezbjednostnog aspekta. Da li to uopšte negdje može da utiče u bezbjednostnom aspektu i da se reflektuje i ovdje na nas? Pa ne u značajnom smislu. Uh-huh. Pazite, odakle dolaze reakcije na tu odluku Državnog suda Turske. Iako je Sofija drugi Rim, znači bled centar hrišćanstva, ona se uvijek doživljava kao centar pravoslavnog svijeta, duhovni centar pravoslavnog svijeta. Iz toga su i reakcije sa balkanskih zemalja i one iz Rusije došle. Međutim, reakcije na tu odluku dolaze iz crkvenih struktura, dakle, Patrijarh Moskovski Rusije cijele, Kiril je reagovao je Bartolomej, reagovali su Patrijarh Novo Jerusalemski i tako dalje. Međutim, reakcije iz političkih struktura nije bilo. Tako, vidim, čitam u stvari, različiti analitičari govore kako će ta odluka manifestovati na odnose Rusije i Turske. Ja tvrdim da neće u nekoj značajnoj mjeri, jer su Putin i Erdogan razgovarali na tu temu i Putin je skrenuo pažnju da u Rusiji, u narodu, postoji negodovanje, u crkvenim strukturama, ali nekog upozorenja političkog nije bilo. Znate, Putin je ultimatum dao Erdoganu prilikom baranja onoga ruskog aviona od strane turskih fantoma, ali ovog puta to se nije dogodilo, jer su ti odnosi između Rusije i Turske vrlo dinamični i na geopolitičkom polju jako važni. Pazite, ja Erdogana ne doživljavam kao što neki analitičari, recimo, kažu da je on donosi ishitrene odluke, da je ovakav, onakav, i Putin i Erdogan su političari svjetskog formata. Znate, i ništa Erdogan ne radi slučajno. Iako je niz njegovih poteza doprinjelo konfrontaciji odnosa sa nizom zemalja, pa i sa Rusijom, recimo u Libiji. Turska vojska je tamo prisutna, nanijela je poraz snagama generala Haftara, kojeg podržava između ostalih zemalja i Rusija. Erdogan je sa Grčkom konfrontirao se oko Kipra, oko eksploatacije ovih polja zemnog gasa i plina koje rade turski brodovi. S Evropsku uniju je ucjenjivao sa tim protokom migranata. Turske snage su bile u Siriji. I dalje ima Turska određen interes i tako. Znači, Erdogan je nakon onog neuspjelog puča, za koji on zna ko je izveo i tako, ponaša se kao samostalna država koja traži svoj interes, put između istoka i zapada, pa je u nekim situacijama bliži Rusiji, u drugoj je bliži svom tradicionalnom savezniku u Sjedinjenim državama, odnosno zapadu i tako. Dakle, on ovo nije uradio bez određene pripreme i Rusija neće reagovati. U političkom smislu ne reaguje niko, osim u strani crkvenih struktura i vjerujućeg naroda, jer Svetu Sofiju doživljava kao, rekao sam, drugi Rim. Međutim, treći Rim je odavno već na snazi, to je Moskva. Ako ste bili u Moskvi i posjetili Novi Jerusalimski manastir, onda ste mogli vidjeti da je to faktički replika svega onog što je u Jerusalimu i da je u stvari Moskva ta koja je već sada, a u budućnosti će sigurno biti duhovna prestolnica pravoslavnog svijeta. I ja tu ne vidim neke posebne refleksije u smislu mijenjanja određenih geopolitičkih odnosa situacija. Dakle, ekonomski interes je onaj koji diktira te odnose. Zašto su turske snage u Libiji? Zašto Egipat želi da pruži pomoć, vojnu pomoć generalu Haftaru, jer ima svoj određen interes, kao i Ujedinjeni Arapski Emirati, kao i Rusija i tako dalje, koja to čini preko svoje nedržavnih organizacija. To su one vojne snage, vojna industrija koje su prisutne tamo i slično. Dakle, ja sam odavno govorio da je ona teza o sukobu civilizacija pala na ispitu, da mi živimo u svijetu sukoba interesa, jer ko se u Siriji sukobio
različite civilizacije ili različite interese. Znate, kad sa jedne strane imate Rusiju, Iran, Tursku, Siriju, zvaničnu vladu, a sa druge Sjedinjene Države, Britaniju, Saudijsku Arabiju, Izrael, onda vi vidite da to je sve, da su te karte pomiješane. Dakle, u tom smislu, u nekom političkom smislu mijenjanja odnosa ne vjerujem da će da bude. Naravno, ovo jeste primljeno sa nelagodom u vjerskim strukturama, ali je Erdogan naglasio da će džamija biti otvorena, da će se čak neće naplaćivati ulaznice. On to čini više iz tih unutrašnjih političkih razloga, kako bi biračko tijelo homogenizovao nakon onih fatalnih poraza na lokalnim izborima što on doživio u Istanbulu i Ankari i tako dalje. Dakle, sve danas u domenu politike ili geopolitike. Erdogan pažljivo prati te tokove i nastoji da Tursku održi kao važan geopolitički faktor, kao nezavisnu zemlju koja ima svoju politiku, koja je negdje između istoka i zapada. I, kažem vam, u tom smislu ja ne očekujem neke reakcije Rusije. Mogli bismo na izvesan način reći da je u stvari ovo odgovara Trećem Rimu. Jer će taj Novi Jerusalimski manastir, koji je potpuna replika svega onoga što imamo u Jerusalimu, definitivno učvrstiti Moskvu kao Treći Rim, odnosno kao centar hrišćanstva, naročito centar pravoslavnog svijeta. Jer oni koji su pretendovali da budu Četvrti Rim, to Sjedinjene Države, su u ogromnim problema i ti problemi bit će sve veći i tako dalje. Profesore Ćeraniću, ja sam u najavi ovog razgovora rekla da nekako je migrantska kriza, migranti u Bosni i Hercegovini su pali, uslovno rečeno, u drugi plan. Isplivala je, sasvim logično, isplivao je COVID-19, odnosno koronavirus, ali oni su i dalje nama bezbjednostni i politički problem. Pa ne samo nama, oni su problem globalno, naravno, u Evropi, Evropskoj uniji, Balkanu, posebno tako. Ja sam još 2016. godine pisao tekstove i ukazivao ko su kreator migrantskog talasa, čiji je to interes, šta se želi postići, koja je metodologija u toj migrantskoj krizi, koja je po meni vještačkog karaktera, nije centar te krize u smislu kreiranja, njeno kreiranja na istoku nego na zapadu, da su to određene američke fondacije, kao što je Sorosova fondacija, Rockefellerova fondacija, ono sve što mi danas nazivamo dubokom državom. To i američki predsjednik Trump naziva dubokom državom. Ima velike probleme na samom teritoriju Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, cilj je oslabiti Evropsku uniju. Migrante koriste kao oružje. Postoje studije, recimo, koje su rađene za potrebe Pentagona, baš po tim nazvom, dakle, migranti kao oružje, gdje se nastoji oslabiti Evropska unija ekonomski, naročito Njemačka, a isto tako onemogućiti neka spona sa Rusijom. Dakle, u tom smislu ja to posmatram. S druge strane, postoje snage koje žele balkanskim državama nametnuti problem. Tu se Erdogan povremeno pojavljuje kao onaj kome to jako odgovara, u smislu ove neoosmanske politike i ove izjave koje je dao on nedavno. Pa prijeti, pustit će, pa neće pustiti migrante. Pa ucjenjivački se ponaša prema Evropskoj uniji, na čije lidere Kivan zbog tog duže od 30 godina Turska je kandidat, član, pretendent, da bi definitivno bilo jasno da od toga nema ništa. I Turska, kažem, vodi sopstvenu politiku i geopolitiku i u tom smislu koristio i ove migrante kao oružje. Dakle, platite dovoljno da mi njih možemo da zadržimo i bit će sve u redu koliko izostane finansijska podrška od Evropske unije Turskoj ili politička neka izlaženje u susret, onda će on da odurne ventil, migranti krenu i videli smo sukobe na grčkoj granici. Međutim, to je s druge strane pomoglo Evropskoj uniji da shvati da se tu ne radi o humanitarnoj katastrofi, nego o političkom inženjeringu, da su ti migranti i oni koji se upuštaju na taj put rukovođeni ekonomskim motivima, jer on, ko je u Bosni i Hercegovini, ko su migranti? Mahom Pakistanci i migranti iz zemalja koje nisu zahvaćene ratnim požarom, nego su tu iz svojih ličnih razloga i potaknute i finansijski motivisane od strane ovih fondacija i kako bi ostvarili misiju nekog drugoga, u stvari nalaze na velike probleme i stvaraju isto tako velike probleme zemljama u kojima su oni, da kažem, zaglave, kao što je Srbija,
kao što je Bosna i Hercegovina. E, upravo to. Sad, lokalno stanovništvo negoduje. Evo, imali smo relativno skoro situacije kada su vadili oružje, kada su vadili pištolje, dakle, policija reagovala. Šverc migrantima smo imali isto tako. U Srpcu su ljudi nađeni. Oni prave probleme, ali ni približno u Republici Srpskoj, koliko prave probleme u Federaciji Bosne i Hercegovine, naročito Unsko-sanskom kantonu, pa i Sarajevskom kantonu i tako dalje. Znači, oni su informisani, oni vrlo dobro znaju koji je narod većinski u Republici Srpskoj i kako se oni posmatraju, šta je stav konačno zvaničnih organa Republike Srpske koji je mnogo doprinio da mi problema nemamo u značajnoj mjeri. Dakle, nema kampova za migrante u Republici Srpskoj. Oni mogu prolaziti, ne zadržavati se, čak se razmatra. Dakle, to je predsjednik Dodik najavio da im i to bude nemoguće. Prolazak kroz Republiku Srpsku i oni idu ka Bihaću, onda znate tu institucije Bosne i Hercegovine se ne snalaze. E, to hoću da vas pitam. Šta je to što bi BH vlasti morale u što skorije vrijeme da urade? Pa morali bi da zauzmu jedinstven stav prema migrantskoj krizi i da se iz predsjedništva čuje jedan glas po tom pitanju. Mi vidimo da to nije na sceni, a za posljedicu tog nejednakog stava imamo ostavku ministra bezbjednosti gospodina Radončića koji je imao namjeru da te neke stvari uredi. Bio je vrlo decidan i jasan šta tu treba učiniti i kako se postaviti. Međutim, on je naišao na nerazumijevanje, čak na osudu od bošnjačkog člana predsjedništva i čovjek se jednostavno povukao. Dakle, veliki su problemi, mnogo veći nego što vi to možete vidjeti i u štampi. I u Bihaću, gdje policija više ne ide, u patrolu idu 4 policajca, gdje roditelji prate djecu u školu, gdje se u ovome... U selu Lipa, dakle, opština Petrovića. Da, imate li informacije kakva je situacija u Lipi? A imam. U Lipi, pazite, tu nema neke ograde oko tog kampa. Tu je bezakonje. Postoje dvije kantine koje su migranti otvorili i oni prodaju robu široke potrošnje i tako. Nema tu ni poreza, niti tu uopšte uređeno. Migranti ukradu ovce, recimo, dvije srpskom povratniku, što je u ekonomskom smislu katastrofa za tog povratnika. Kad prijavi u policiji, oni kažu, znate, 2 mjeseca mi u Petrovcu nismo primili platu, ne možemo im ništa i tako dalje. U Sarajevu bila jedna scena, baš je ovdje na jednom portalu pisan tekst o tome kako jedna ta pristalica građanske demokratije pod navodom bila sablaznila se kada je vidjela kako policija u centru Sarajeva hapsi dvojicu migranata, trpaju kombi, kaže u kombi oni svi obojeni, pa to je rasna diskriminacija. Ne ulazeći u to zašto je policija reagovala. Nije policija reagovala što su oni migranti, već što su napravili određene prekršaje. Dakle, oni dolaze iz različitih kultura. Slaba je tu tolerancija između različitih etničkih grupa. Bilo je ubistava, krađa, temačina. Tu mafija vlada. Nema tu države. Znači, oni često međusobno dolaze u sukobe. Pa o tome i govorim. Znači, najviše međusobno, ali se i ovo stanovništvo domicilno osjeća tu ugroženo i neophodno je da bi se migrantska kriza u Bosni i Hercegovini na neki podnošljiv nivo svela jedinstven politički stav. Kada bi anketirali građane, jedinstven je stav. Znači, najviše problema je u federaciji, najviše problema je u kod bošnjačkog stanovništva, jer se migranti osjećaju tu kao svoji među svojima, što nije ni približno tako tačno. Ali su oni i regionalan problem, problem su u Srbiji, i planetarni, dakle, odnosno najviši problem Evropske unije. Erdoganov potez odvrtanja tog ventila migrantskog talasa pomogao je Briselu da shvati o čemu se radi i grčka država, odnosno policija, je dobila jasne instrukcije, a nama je drago da je Evropska unija shvatila da se njene granice brane na granici sa Turskom, da ih mora braniti grčka policija, a ne policija Hrvatske. Jer ako ih brani policija Hrvatske, onda su oni zaglave u Bihaću, u Bosni i Hercegovini, tu je već više hiljada migranata, sa dobrim naznakama da će ih biti još više i tako dalje. Dakle, vrlo jasna politika Evropske unije je ono presudno što može osujetiti dalju eskalaciju ovog problema. Ono što moram pred kraj razgovora da vas pitam, jeste li zadovoljni prvim upisnim rokom na fakultetu, evo, na čijem čelu ste? Pa više sam nego zadovoljan, jer se nama na 80 mjesta za redovne studente prijavilo 138 kandidata, dakle
58 njih ispod crte. Na listi za varene studente na 20 mjesta prijavilo se 15, dakle ostalo nam je 5 mjesta u septembar. Ja očekujem na ti 5 mjesta da se ja sigurno njih od 15 do 35. Dakle, velika je gužva na mjesto za redovne studente. To me naravno doprinijela politika vlade Republike Srpske, odnosno resornog ministarstva koje je omogućilo, dakle, i kroz novi zakon određene pogodnosti za redovne studente jer je školovanje potpuno besplatno i mi tu vidimo porast od 20% interesovanja je veće nego prošle godine na našem fakultetu. Isto tako i za univerzitet je u porastu interesovanja i rektor je gostujući u vašem programu upravo izdvojio one fakultete koji su zabilježili veliko interesovanje i naravno da je tu pored medicinskog fakulteta gospodin Gajin naveo i naš fakultet. Dakle, mi smo više nego zadovoljni. Pomogao nam je novi zakon o visokom obrazovanju, dakle sve ono što radi resorno ministarstvo, ali smo se i mi potrudili na fakultetu da kroz promotivne aktivnosti i kroz ugovore sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, koje jednostavno nam puno pomaže, privučemo studente. Dakle, dva ministarstva su mnogo učinila za univerzitet, a kad smo mi u pitanju, tu je svakako i Ministarstvo unutrašnjih poslova, ono čije poteze moram izdvojiti u smislu pomoći mladima koje se opredele za ovo zahtjevno zanimanje. Hvala vam, profesore Ćeraniću, mnogo.